Slobodan Vučinić, djeca. Djeca su isto kao zvijezde, svakom iz oka proljeća si ja. Djeca su najsjajniji biseri, djeca su čitava galaksija. Djeca su najljepši crkut ptice, djeca su snaga bistrog izvora. Djeca su mirisne ljubičice, djeca su sunčana majska zora. Djeca su pčele na cvijetu, pupoljci uvijek puni meda. Djeca su pjesma po svijetu, djeca su građani prvog reda.